Dan nakon bjekstva iz Bilopočkog zatvora, osuđeni ubica Ivan Vujović i dalje izmiče policiji. Vujović je pobjegao sinoć oko 17 sati i 15 minuta, iskoristivši ne pažnju čuvara, ali i nevjerovatnu činjenicu da je, kako saznajemo, kod sebe imao pištolj. Vujović dakle nije razoružao stražare kako je provobitno objavljeno, nego je već imao pištolj kod sebe. Nakon što mu je dozvoljen telefonski razgovor, uperio je pištolju u dvojicu čuvara i odveo ih do prostorije gdje ih je zatvorio i navukao rezu. Zatim je daljinskim upravljačem otvorio vrata zgrade zatvora i uputio se ka prijavnici gdje je uz prijetnju pištoljem naredio čuvaru da mu otvori kapiju, a zatim nestao. Pretpostavlja se da je Vujović imao pomagače i da je bjekstvo unaprijed dobro isplanirano. Tužilaštvo, kako saznajemo, utvrđuje kako je moguće da osuđeni za ubistvo u zatvorskoj ćeliji posjeduje oružje. U Bjelopoljskom zatvoru, ali ni u tužilaštvu danas nisu htjeli pred kameru. U policiji nam je saopšteno da su po nalogu tužilaštva ispitana trojica službenika zatvora. Vujović je zbog čestih konflikata uz puškom zatvoru još 2013. godine po kazni prebačen u Bjelopolski zatvor gdje je robio 14-godišnju kaznu za ubistvo Radomira Savovića koje se dogodilo u maju 2008. godine. Njemu je jednom dnevno bilo dozvoljeno da koristi telefon što je Vujović iskoristio da pobjegne iz zatvora. Nakon bjekstva Vujović se sumniči za tri nova krivična dijela. Bjekstvo lica lišenog slobode, nedozvoljeno držanje oružja i napad na službena lica. Ovo je drugo bjekstvo iz Bjelopočkog zatvora u posljednja tri mjeseca, što pokazuje da u toj ustanovi ima ozbiljnih propusta zbog kojih bi neko trebalo da odgovara. Osuđenik Jovica Zindović, koji inače dijelio ćeliju s Vujovićem, pobjegao je 7. oktobra prilikom posjete porodici, zbog čega pred osnovnim sudom odgovaraju četiri službenika Bjelopočkog zatvora. Njima je danas odloženo suđenje zbog nedolaska tužioca.